Nešto više od mjesec dana pošto je osuđen na 2 godine zatvora zbog falsifikovanja službene dokumentacije, bivši direktor Puteva Srbije Branko Jocić ponovo je uhapšen. Jocić je priveden sa još 4 osobe, među kojima je i njegova majka Radmila, ali i nekadašnji savjetnik i bivši direktor javnog preduzeća Put Loznica Predrag Todosić. Svi oni sumnjiče se da su izvršili krivična dela davanja i primanja mita, zloupotrebu službenog položaja i pranje novca. Oni se sumnjiče da su prilikom ugovaranja radova na sanaciji klizišta na području opština Krupanj i Loznica zloupotrebili sredstva dobijena od Evropske banke, neosnovano isplaćujući iznos od oko 43 miliona dinara privatnom preduzeću Rotijer za radove koje ono nije obavilo na sanaciji klizišta. Na ime toga, kako sumnja tužilaštvo za organizovani kriminal, preduzeće Rotijer je Branku Jociću, odnosno njegovoj majici Radmili, poklonilo stan u Loznici u vrednosti od oko 2,5 miliona dinara. Istakao bih da je pokrenuta i finansijska istraga protiv Branka Jocića, koja ima za cilj da se pronađe sva imovina koju on posjeduje, a da se nakon toga utvrdi da li postoji nesrazmjera ili neki nesklad između pronađene imovine i njegovih zakonitih prihoda. Svi osumnjičeni su u ovom trenutku na saslušanju kod istražnog sudije, nakon čega će biti doneta odluka o njihovom eventualnom zadržavanju u pritvoru. Predsjednik Nove Srbije Velimir Ilić, koji je Jocića postavio za direktora Puteva, očekuje da će ceo slučaj se istražiti do kraja, ali ipak misli da je hapšenje njegovog stranačkog kolege jedna vrsta odmazde zbog priprema za miting. Ali ako ima da nešto nije u redu, neka bude sve čisto, neka se ispita, neka se proveri korektno u skladu sa zakonom. I nemam ništa da kažem dalje. Ja sam ga postavio, mada ga će raditi u skladu sa zakonom i propisima, ali sigurno ako nije radio, to treba da odgovaraju. Branko Jocić je u medijima dovođen u vezu sa drumskom mafijom koja je krala novac od naplate putarina. Ovako je pretačno 4 godine odgovarao na pitanja B92 i iznosio uvrede na račun poverenika za informacije od javnog značaja. Da su izvršili sve. Hvala. Ne, možemo da završimo razgovor. Hvala. Ovo je bezobrazluk van svih bezobrazluka. Ja se izvinjam, zaista. Pa evo, sedite sada... Gospođo, ja neću sa lopovima da razgovaram. Govorim još ću lopov koji je krao i koji je ucenjivao čoveka, koji ga je snimio. Telefon se nalazi i snimak u buku. Gospodine, ja sam ne pozivio gospodina... Ne, ne, vi se pozivate Šabića koji je korumpiran jedan idiot koji je napravio to što je napravio. Branko Jocić osuđen je na 2 godine zatvora zbog falsifikovanja dokumentacije. Na suđenju je negirao sve optužbe, ističući da je sve radio u dogovoru sa upravnim odborom preduzeća, resornim ministrima i vladom.